Kakva je ponuda na Trebinjskoj pijaci te šta kupci najviše traže ovih dana, saznaćete u nastavku. Zelena pijaca u Trebinju, pored turističke atrakcije, predstavlja i centralno mjesto trgovine. Ponuda na pijaci zavisi od godišnjeg doba, ali ono što je uvijek isto je kvalitet proizvoda. Prodavci ističu da se ovih dana najviše traže citrusi, zeleno povrće, bijeli luk, te da je sezona prehlada i gripa povećala potražnju za čajem, domaćim sokom i medom. U sve domaći proizvodi imamo domaće džemove, sokove, likere, kupus, čajevi. To je to. I šta je to najviše traženo ovih dana sa vaše tezge? Šta vam se najviše kupuje? Pa najviše se kupovali trave, čajevi, domaći džemovi, domaći sokovi. I koje su cijene recimo čaja, džema i sokova? Džem zavisi, ima po 12 maraka, džemo smokve, džemo drenjine 15 maraka, onda sokovi, sirup od naraje 12 maraka, drenjina, višnja, kivi, žalfija, to je po 10 maraka. Magnet je za brojne turiste koji posjećuju jug Hercegovine, ali ni Trebinjci ne kriju zadovoljstvo što imaju bogatu ponudu domaćih proizvoda u svom gradu. Šta kupujete na Trebinjskoj pijaci? Na pijaci Trebinjskoj kupujem sve onaj što mi treba, jer ja sam evropski muž, prije se to zvalo papučar, a sad se zove evropski muž. Prodavačice su vrlo ljubazne i tako. Da li su vam skupe cijene ovdje? Nisu, uopšte nisu, jer to se prodava domaće, kvalitetno, cijena uopšte nije bitna. Za domaće, za kvalitetne proizvode cijena uopšte nije bitna. I šta ovih dana najviše kupujete? Pa kupujem luku, kupujem raštan, kupujem i tako. Pa kupujem, naravno, imaju dvije pijaca, ova centralna, što kažu, gradska, ima pijaca na Tini, tamo gdje ja živim, tako da kombinujem. U svakom slučaju, izbor je dobar, nema priče, to je ipak domaća hrana, proizvodnja i velika razlika kad kupite ovdje ili negdje drugo, u nekoj prodavnici, marketu i tako dalje. I šta najviše kupujete ovih dana? Pa ne znam, ajde, ko Hercegovac, raštan, sir i tako. Pa ja obično imam domaće proizvode, ono što mi prihvali, ja dođem i kupim. A pijaca je malo priskupa, ali potrošači se nekako prilagode i kupuju i nastave život i rad dalje kako ide i tako. Zelena pijaca je neizbrisiv dio identiteta grada i često se nalazi na razglednicama Trebinja. Jedno je sigurno, svježi domaći proizvodi čak i po višim cijenama uvijek će imati svoje kupce.